Poštovani prijatelji medijskih platformi Islamske zajednice, dragi naši slušaoci, dragi naši gledaoci, cijenjeni postači, draga djeco, eselamu alaikum na početku centralnog dijela 26. sehurskog izdanja u desetoj sezoni. Nadamo se da ste dobro i zdravo. Pred nama je Mubarek petak, posljednji u mjesecu Ramazanu. Ramazan polahko okreće svoje stranice i donosi nam sjetu jer odlazi. Istovremeno pripremamo se za doček veličanstvene noći 27. noći mjeseca Ramazana. Muslimani ovih prostora su kroz svoju dugu povijest ovu noć obilježavali na poseban način. Na taj način su bivali dio velikih galaksija muslimana širom svijeta koji su odavali počast ovoj noći. Kroz ovo naše 26. sehursko druženje mi to također radimo. Zadovoljstvo mi je i čast poselamiti naše jutrošnje goste, mlade, perspektivne, intelektualce, hafiza, docenta doktora Abdulaziza Drkića, koji je jutro sa nama, koji nam dolazi sa katedre za učenje Kur'ana, sa Fakulteta islamskih nauka u Sarajevu. Uvaženi hafize, dobrodošli. E, Alek mu selam, bolje vas našao. Uvijek je zadovoljstvo biti u vašem društvu. E, gledalci i slušalci će mi možda, nadam se, havaliti, ovaj, što će biti malo ličan, a ovaj sastav me posjeća na neke lijepe trenutke e, iz našeg školovanja u medresi, kada smo kroz dodatne časove iz arapskog jezika zajedno s vama radili, kada ste vi baš onako kao što ovdje u ovom sehurskom programu nesebišno poklanjate svoje vrijeme našim vjernicima i nama poklanjali svoje vrijeme i gradili, jačali kod nas ljubav prema arapskom jeziku. Pa eto, drago mi je da, drago mi je da su sjećanja takva i da to evoživljavamo oživljavamo u ovim mubarek trenucima mjeseca Ramazana. Uvaženi magistar Mensur Kerla, pomoćnik direktora za nastavu u Gazi Husreba Gojme Dresi, ovog jutra sa nama. Selam alaikum i dobrodošli. Alikum selam. Hvala na pozivu, na prilici u ovom odabranom danu i odabranom mjesecu svakako pred iščekivanje ili traženje velike noći kadra. Uh, dijeli mišljenje Hafza Abdulaziza ne samo za ovo odabrano društvo i ovo odabrano vrijeme, nego evo i za priliku da vam se zahvalim za sve ono što ste do sad uradili za nas. Mi rijetko spominjemo ljude koji su u naše živote utkali toliko dobra znanja i ljubavi prema islamu, islamskoj zajednici općenito. Pa evo i ovo je prilika ovako javno da vam se zahvalimo što ste u nama raspirili ljubav prema arapskom jeziku, I općenito prema nauci za svo vrijeme koje ste pored onog regularnog nastavnog dijela svakako izdvojili ovoj prilika da slušalcima i gledalcima radija televizije Bir zaželim u bare Ramazanske dane da ih sve poselam i posebno kolektiv Gazih u Srbegovoj medrese. I naravno su oni koji nas prati. Naravno, naše studente, naše učenike koji vrijedno rade širom Bosne i Hercegovine, Tako. širom svijeta i koji prate ovaj sehurski program koja, koji je jedna vrsta duhovnog magneta evo u mjesecu Ramazanu. I vas dvojica vrijedno radite. Da pocitimo naše cijenjene i gledaoce i slušaoce. Hafiz Abdulaziz Izdrkić i magistar Mesur Kerla su dobri prijatelji Oni svoje prijateljstvo grade još u Gazi Husrbegovoj medresi. Ono traje do današnjih dana. Ono je jako čvrsto, iskreno je i ta energija koju ja osjećam sigurno će biti prisutna i u vašim domovima u ovom 26. izdanju Sehorskog programa. Hafize, mukabele idu dobro. Učite mukabele, jel' tako, u dvije džamije. Da, učim uh, hafsku mukabelu u Bakijskoj džami i u Gazi u Zrebekovoj džami u Sarajevu. Jedna je prije poodne, druga prije, prije kindije. Uglavnom uh, lijepi ramazanski tempo, alhamdulillah. Tako je. I uh, obilazak djece koja su negdje širom Bosne i Hercegovine je poseban zadatak pomoćnika direktora za nastavu. Kako naši djaci uh, obavljaju svoju ramazansku praksu? Pa njih posebno selamim ovim trenucima, želim istaknuti da je njih oko 90 ove godine raspoređeno na ramazansku praksu u različitim dijelovima u Bosni i Hercegovini, a neki od njih su na ramazanskoj praksi izvan granica Bosne i Hercegovine. Pored direktora Gazihu Srbegovim, adrese Magistra Đevada Pleha, glavno koordiniranje ovim aktivnostima pripada profesoru Naseru Mehmedoviću, koji je upravnik, odnosno pomoćnik direktora za internat, vodi ovu aktivnost i ja sam s njim i sa grupom profesora ove godine uh, imao zaista čast da obiđemo uglavnom većinu ovih učenika koji su na praksi u Bosni i Hercegovini i to je jedno od mojih najljepših ramazanskih iskustava koje sam imao uh, biti s njima u džematima mi to zovemo na prvoj liniji Uh, obješli smo ih u džematima gdje imamo nekoliko stotina džematlija gdje su oni ili imami, ili pomoćnici imamima, uh, a bilo i onih, uh, i tu su još uvijek u nekim džematima gdje je svega par džematlija i oni održavaju tu tinjajuću, odnosno buktinju islama na tom prostoru. U džematima recimo gdje imamo samo jedno djete na mektepskoj pouci ili jedno djete u osnovnoj školi. Tu su naši učenici, s njima rade, evo, kompletan mjesec Ramazan, izdvojili su svoje vrijeme, svoje znanje da, da budu sa džematljima. Ponavljam, to je jedna izuzetno lijepa aktivnost i vjerujem da dijeli mišljenje svih profesora koji su bili uključeni u ovaj obilazak da nama, a i evo, po povratnim informacijama koje imamo od učenika, to je jedna od najljepših ramazanskih aktivnosti. Baram oni kažu da su ti naše obilazci i naše pristvo, podrška njima, značili, makar to bilo i kratkotrajno, na jednom teravih namazu ili na jednom namazili njihovo jedno aktivnosti. To su najljepše uspomene. Ja sam sigurna i vas dvojica da se sjećate tih svojih ramazanskih praksi. Naravno. Ja, ja ću iskoristiti priliku uh, da poselam im i sve naše studente, naše dragi studente. Uh, većina njih je u našoj dijaspori. Uh, mi, nažalost, nemamo priliku na ovaj način da ih obilazimo uh, i da pratimo tu njihovu imamsku mualimsku praksu, ali evo kroz ovu uh, online nastavu imamo priliku da komuniciramo sa njima i uh, iskoristio sam priliku da razgovaram sa njima i upoznam se sa tim njihovim aktivnostima na terenu kojima radi. Maksu selam za sve njih. Tako njih. Je. Evo, neki od njih se već javljaju. Mi ćemo neke od poruka uspjeti pročitati. Hafiz Muhamed Grbo se prvi javio, pa ćemo ga posebno poselamci zahvaliti. Uh, Ova emisija i ovaj naš sehurski e, pokušaj da budemo u vašim domovima zajedno sa vama u stvari jeste uvertira u priču o dočeku e, 27. noći. Pa evo da krenemo nekako tako i razgovor ovo je noć koju tražimo za koju se nadamo da je jedna od neparnih noći u posljednjoj, u trećoj trećini mjeseca Ramazana. Uvijek ostaje ta tajna zašto je tražimo, zašto je uzvišeni stvoritelj ostavio nama taj put potrage za tom noći. Zašto tražimo noć kadra? Zašto ona nije precizirana? Sve skriveno je lijepo i sve za svim skrivenim se treba tragati. U pokušaju rekonstruisanja odgovore na vaše pitanje. Poslušaj se riječima ili mišljenjem Fahrudina Razija, čuvenog komentatora Kurana iz njegovog dijela Mefatihul Gaib. Uh, on je dao nagovještaje toga zašto je Noć Lilletul Kadra uopće skrivena, zašto ljudima nije precizirano, nije dato znanje o njoj. Podsjetio bih također da prema nekim dostupnim predajama da je znanje o Noć Kadra bilo dato poslanika Ali Selam i da je on imao na um da znanje o njoj, odnosno preciziranje, prenese ljudima. Međutim, došlo je do verbalnog spora između dvojce ljudi i zbog tog spora i svega onoga što se od tih varnica prelilo na društvo tog doba, znanje o noći kadra je uzdignuto, podignuto i ljudi su ostali uskraćeni za njeg. Fahrudin Razi navodi nekoliko mišljenja i argumenta zašto je skriveno znanje. E, on kaže da kao što je najuzvišenije Božje ime skriveno od ljudi, tako je skriveno znanje o noći kadra, da bi se ljudi, evo kao što ste nagovijesili, što više trudili uh, da je pronađu, da bi njihova nagrada bila što veća. Ali onda je još jedan, osvjetljava još jedan aspekt, a to je i kaže, kad bi ljudi zaista znali koja je to noć i svjesno u njoj griješili, možda bi imali kaznu, odnosno pokudu, istu onu liku ili ekvivalentu vrijednosti te noći. Jer noć koja je vrednija od hiljadu mjeseci, nadam se da ćemo imati vremena da osvijete Sanko, i mi ovaj mjesec. moment hiljadu mjeseci, uh, zaista nudi nevjerovatne mogućnosti duhovnog uzdizanja. Uh, drugi neki argumenti idu ka tome da, da je Lejletul Kadr skriveno upravo da bi insan u svoj punini doživio mjesec Ramazan i da bi je tražio kao što se traži recimo dugotrajnom dovom oprost ili za nekom dugotrajnom dovom tražimo nešto za što imamo potrebu. Dakle, ovaj moment skrivenosti jeste upravo da bi insan pokazao svu svoju duhovnu snagu i da se ne bi fokusirao samo na jednu noć. Volim spomenuti moment da su u našim takvimima i vaktijama vrlo hrabar jedan detalj, a to je da smo mi ugravirali u naše takvime da je 26 27. noć upravo Lailatul Kadr dok čuveni su juti u svom itkanu recimo navodi 40 različitih predanja međutim većina njih su zaista koncentrisana oko toga da je 27. noć upravo uh, noć Lailatul Kadr i u islamskoj tradiciji baš tra tako traje i ostalo je tako i mi imamo i različite programe i različite načine obježavanja, pa i na kraju krajeva čuveni Ibn Abbas je izveo niz nevjerovatnih argumenta da je to upravo 27. noć, recimo Lejlet u kadr se kao sintagma izraz spominje tri puta u ovoj suri uh, u toj sintagmi je devet harfova, devet puta tri je 27, to je njegov prvi argument a drugi je da 30 je reči u suri Lejlet u kadr uh, 27 je hije to je zamjenica ona koja upravo upučuje na, na noć kadra uh, naravno ovdje on prone, pronalazi se taj Uh, statističko-lingvistički iđaz nad narodnost Kur'ana, Kur ali tu je niz drugih argumenata, izuzetno jakih argumenata islamskih učenja, kada je 27. noć upravo ova čuveni Ube ibn Kab jedan od, od vrstnih učača iz ashaba, jedan od četverci ashaba koji su za života pred poslanikom, ali selam, proučili kompletan Kur'an, je nedvosmislen u tom smislu i on doslovno precizira. Do, dolazi mu jedan prijatelj i kaže, išao sam do Abdullaha ibn Mesuda, da ga upitam kada je to noć kadra, onda mu Bej odgovara nema sumnje ili znao je on da je to 27. noć, ali nije želio da ti otkrije, da se ne bi fokusirao samo na nju, da ti ne bi možda od seva apela od onog tvog truda nešto uzeo. Vraćamo se na početak vaše pita. Tako je, ali ipak ostaju Hafize Drkić neparne noći kao dodatna nada, šansa da, da još uradimo neke stvari za sebe. Tako je, ja bih kazao da je onaj koji traži samo tu noć, on, zapravo traga samo za darovima te noći, to samo po sebi naravno nije, nije loše, jeli? Međutim, mislim da je ključno uh, kazati da vjernik musliman konstantno traga za Allahom, Đalešanuhu, za njegovom blizinom i da koristi svaku priliku koja mu se pruži da uđe u tu blizinu, da postigne Allahu, Đalešanuhu, zadovojstvo, uh, da postigne taj bereket koji nam Allah, Đalešanuhu, obećava kroz te posebne, blagoslovljene, odabrane trenutke. A, mislim da je ovdje vrlo važno a, da budemo svjesni toga a, da kompletno ramazansko vrijeme, posebno ova zadnja trećina, posebno neparne noći, a, ja bih kazao imaju svoj hak kod nas. Inače je vrijeme jedna od najvećih Božih blagodati koja nam je darovana i slobodno možemo kazati da vrijeme ima hak kod nas, odnosno da mi imamo obavezu prema vremenu. Uh, čak uh, nekada uh, određene obaveze u vremenu možemo nadoknaditi. Međutim, ako ne iskoristimo tu priliku koja nam je pružena, uh, mi zapravo ćemo propustiti taj bereket. Uh, a kada nešto ima bereket, onda je to nešto što je sklono rastu, uvećanju, umnožavanju i tako dalje poznati islamski učenjak, mudri čovjek Ibn Ataullah ili Skenderi, jednom je kazao uh, Hukukun fil evkati jumkinu kadauha wa hukukul evkati la jumkinu kadauha Od prilike, obaveze u vremenu moguće je nadokraditi. Dakle, jako ako sam uh, danas propustio proučiti svoj džuz Kur'ana, ja mogu to učiniti sutra. Ali onaj bereket koji sam imao danas da, da uzmem iz vremena, a ukoliko to ne uradim danas, to odlazi u nepovrat. Zato je Ibn Kajim el-Džauzije prenosi se u njegovim knjigama da je govorio kako je tračenje vremena zapravo puno teže i opasnije za čovjeka od tračenja i metka. Jer se i metak može nadoknaditi, može se zaraditi. Jel? Ponovo, međutim, vrijeme je kako on kaže, prostor koji nam je Allah uzvišeni podario, da se kroz njega njemu uzvišenom približimo. Kada taj prostor jednom prođe, on se više nikada neće vratiti. Jel? mislim da je važno da o tome razmišljamo i dok tragamo, ovu, tragamo za ovom noć ovaj, odabranom. Poslu. Naravno, odgovornost prema vremenu, uh, vrijeme koje smo proveli na ovom svijetu je nešto za što ćemo biti pitani. Tragovi koje smo ostavili i tako dalje. Brojne su uh, blagodati kojima smo mi kao Boži robovi darovani, koje su nam ostavljene evo, na ovom dunjalučkom hodu. Noć kadra je jedna od njih. Zašto nam je ona darovana? A, pitanje ponovo u kojem je kondenzirano mno, mnogo toga što je vezano za, za Lejletu kadr. Postojala su generacije ljudi uh, u prošlosti koji su imale mnogo duži životni vijek nego što mi imamo danas, prosječni životni vijek. Uh, oni su bili u prilici da u svom djelovanju ili nedjelovanju ostvari mnogo toga dobrog. Uh, jedan od mogućih odgovora na to pitanje jeste da bi čovjek u ovom vremenu, u noći koja vrijedi preko 83 godine, dakle jedan dobar ljudski život, iznad prosjeća ljudski život, uspio, ukoliko je u noći, potpuno se preda uh, ostvariti dobra dijela vrijedna čitavog života. To je prvo. Drugo, uh, ono što mi znamo o noći kadra, Tukadra, naravno deriviramo iz Kur'ana, iz Kur'anskog teksta, iz Hadisa Božih hadisa poslanika, s.a.v. Voleo bih ovdje da se malo osvrnemo na, na Kur'ansku suru, koja tretira uh, ovo pitanje, odnosno Lejletul Kadr, to je, odnosno ovom veličanstvenom događaju objavljivanja Korana i njegovog upliva u korito čovječanstva, posvećena jedna kompletna sura, ona je kratka sura. Uh, nemamo sličan slučaj da je o jednom vremenskom periodu ili jednoj povijesnoj dionici ili jednom pojedinačnom događaju kompletna sura posvećena. Dakle, Lejletul Kadr posvećena je jedna kompletna sura, u suri El Džuma znamo da je to petak, odnosno džuma namaz, ali imamo svega par ajeta koji govore o, o, o toj temi, dok ostale govori možda o drugim temama. Analizirajući ove kuranske ajete i komentare um, uh, uh, kuranske sure ili kadr, mi možemo i rekonstruisati šta to nudi sve noć sljedeću kadra ili kakva je njezna vrijednost. Uh, Bismillahirrahmanirrahim. Inna enzelnahu filejletil kadr. Uh, Mi smo ga objavljili, počeli objavljivati u noći kadr. Analizom samom jezičkom, pa čak i onom površnom, utvrđujemo da se ovdje Kur'an spominje po zamjenici. Uopće se ne imenuje kao takav. U arapskom jeziku, a vama je, to, vama je to blisko i poznato, ovaj način izražavanja kada ne spominjemo direktno subjekat, ukazuje na veličanstvenost nečega. Mi bi mogli zaključiti da je Kur'an u periodu kad je ova sura objavljivana, Uh, bio već dominantna tema u društvu tog doba. I da se o njemu znalo, dakle, čim se spomeni u ovom slučaju na enzel nahu, da se zna da je to Kur'an. Inna enzel nahu fi lejda tul Međutim, postavlja se pitanje šta je to lejda tul Da li ona kao takva bila poznata Uh, Arapima, ili da li su ljudi odmah znali njeznu vrijednost? Mi znamo da je prva objava bila u noći Lele Tulkadra, pa evo sjećanje i to, odnosno znanje o toj noći kroz naše programe i sjećanje o, pokušavamo da osvježimo i, i, i u ovoj prilici, ali Lele Kadr kao takva u početku objavljivanja nije bila poznata, dakle sura kadr dolazi i poslije. A onda imamo još jedan, jednu jezičku finesu, a to je da se po prvi put u Kur'anu stvar za koju se pita Oma Edrake spominje tri puta. Hafiz će nam pomoći na drugim mjestima gdje se pita za nešto, recimo Melkarija, tu Melkarija, tu Edrake Melkarija, nemamo treći spomen, odnosno nemamo odgovoru šta je to jeume je kunu nasu kel farashil mabthuth ne spominje se da je da je el kariatu jeume nasu farashil mabthuth dakle imamo nekoliko jezičkih usmjerenja ili jezičkih finesa koja nam pokušavaju skrenuti pažnju da se ovdje radi o događaju koji nema presedana u ljudskoj povijesti naravno mi imamo predaja koje govore o tome da su i ranije objave ne spuštane na zemlju, podarene ljudima upravo u mjesecu Ramazanu. Ali ova posljednja Božja objava, objavljena posljednim Božjim poslaniku, dolazi u posebnoj noći koja evo nosi toliko vrijednosti. je drake ma lele kadr. I dobi, sada, za ono što se pita u Koranu, je drake obično je dati odgovor. Dok za ono gdje se postavlja pitanje, uvama judrike, nemamo odgovora. Uvama judrike le ale sat kumnu kariba. A šta ti znaš, možda je sa, odnosno sudnji dan, čas nastupanja sudnjeg dana zaista blizu. Lejletul kadri hajru min elfi šehr. Dolazimo do momenta gdje nam se pomalo otkrivaju vrijednosti ove noći. Zašto tragamo za njom? Šta je to skriveno u njoj? Hiljadu mjeseci u arapskom jeziku je bio jedan od izraza kao hiperbola, nešto čime bi se izražavalo nemogućnost da se izrazi uopće vrijednost nečega. Mi to naravno prostim matematičkim izračunom možemo prikazati da je to jedan život od 83 godine, Godin. i 4 mjeseca. Ali ovdje kao da se želi kazati to je noć nevjerovatne vrijednosti koju insani ne mogu uopće razaznati. Te ne zelul me la ruhu Ovo je noć u kojoj, a nadam se da će to vjernici osjetiti, spuštaju se brojni meleki na dunjalka i to je izraženo u takvoj formi da je tenezel dolazi u značenju iz trajnosti, da to nije bilo samo za prvu lejletu kadr ili sami početak objave, nego da će se to dešavati konstantno. Osim meleka spušta se i ruh. Većina komentatora kaže da je to melek Džibril. Bi izni rabbi in kulli emr. Sa dozvolom gospodara po odredbi svakoj ili po stvari svakoj. Dakle, imamo nekoliko momenata. Prvo da je to noć nevjerovatne vrijednosti, da je to noć moći, snage, sudbine, sudbine. i ovo je zanimljiv moment da se u ovoj noći uh, određuju mnoge stvari koje će se desiti. Neki to reduciraju i kažu samo dobro koje će se desiti u narodnoj godini, dok stvari koje će poteći naravno ljudi, ali koji su već određeni od uzvičenog Boga, se dešavaju, odnosno određuju drugim noćima i drugim danima. Meni je zanimljiv moment bi idni rabihim, jer znamo da su meleki besprijekorno, apsolutno poslušni gospodaru i da ne rade ništa la ja Bez lana, u I pokušao sam pronaći kod komentatora zašto bi idni rabihim ako već znamo da su meleki potpuno poslušni. Jedan od ovih koji su skloni jezičkim interpretacijama kaže zato što meleki čeznu da se susretnu, da selame, da uče dove uz vjernike koji pr ovoj noći probdiju da li kroz noćni namaz, da li kroz dove učenje Kurana kaže toliko očeznu da traže dozvolu od gospodara da se susretnu s vjernicima. I tako dalje i tako dalje. Dakle, jedna noć o čijim ađajbima ili o čudnovatostima, o posebnostima, trebala nam sigurno još emisija da razaznamo ili pokušamo samo odgonijetu neke obrise njene vrijednosti znače. Naravno, napisani su tomovi, Toma. tomovi, knjiga u, oko tefsira ove noći. Ovdje je jedan zanimljiv da. detalj kad da. se govori o ovom je da se dakle, u kontinuitetu svake godine spuštaju Meleki i Džibril. Uh, neki komentatori ističu kako zapravo Melek Džibril koji je donio objavu u toj noći, on svake godine obilježava ovaj, tu, tu svoju aktivnost ovaj, i, i vrijednost te noći silaskom, jel? ovaj približavanjem nama ljudima, jel, to je posebno neka počast opet i način da se, da i Melek Džibril obilježi ovu noć, jel. Evo, jednim dijelom smo ušli u ovaj kuranski kontekst tretiranja noćle ili tog kadr. Dakle, sura kadr je objavljena nakon prvih pet ajeta sure El Alak, jel tako? Kako, kako to možemo objasniti? Um, Tu, naravno, postoji različitih mišljenja. E, možda se ovdje možemo vratiti na o, ovu konstrukciju inna enzal nahu file iletim kadr. Mi smo ga objavili noći kadr. Postoji nekoliko mišljenja šta to zapravo znači. Prenosi se, čini mi se, od ibn Abasa da je on kazao da je Allah Žaldešanu u ovoj noći spustio Kur'an sa sedmog neba na ovo najbliže zemajsko nebo i da je onda u periodu 23 godine polako spuštan poslaniku sallallahu alaihi wasallam ja. Drugi kažu zapravo da se ovdje govori o početku spuštanja Kur'ana časnog, dakle da je u noći kadr počela objava Kur'ana, pa da se zapravo kaže, jel prethodna sura je Iqra bismi rabbike ledi halek, dakle sura je l'alek, pa ova naredna sura kao da se kaže ovo prethodno je objavljeno ili ovaj u noći kadr i na taj način je počelo spuštanje ovaj Kur'ana časnog, jel to su, to su neka od, od tumačenja, od tumačenja veze između ove dvije sure. Evo, ako se smijem nadovezati ja, na, ovu, na Hafiz uočava izvanredno kontekstualne značenske veze između sure koje prethodi, evo to je Alek, ona se završava ajetom uh, Vesđudu Akterib, čini mu seđudu i približimo se na taj način, a u narednoj suri kao da se govori kada je to približavanje naj očiglednije ili kada bi bilo najbolje da se to uradi, a to je svakako noć leda tu kada. Sura koja slijedi se zove El Bejine. Uh, u njoj je u jednom majetu objašnjeno šta je to objavljeno. A to je Resul umina Allahi jetlu suhofem mutahara fiha kutubun kajime in enzal fi lejletu. Kad mi smo ga objavili noći lejletu, naredna sura nam otkriva da je to poslaniku koji će resul umina Allahi jetlu suhofem mutahara poslaniku koji će čitati iz listova besprijekorno čistih u kojem se nalaze vrijedni, blagoslovljeni ajeti, propisi i tako dalje. Dakle, o, Hafiz mi je dao lijepu smjernicu u očavanju ovih kontekstualnih veza. Ima zaista učenjaka koji je između sure Alek, sure Kadri, sure Bejne pronalaze i tu vrstu veza koju ste nam kazali. Mudrost uzvišenog stvoritelja je htjela da taj kontinuitet objave 23 godine traje za razliku od svih prethodnih objava koje su uh, imale dakle jednokratni jednokratni silazak objavljivanje. Šta je uzvišeni svrte htio nama robovima svojim uh, takvim jednim procesom koji je trajao 23 godine. Um, euh sa kada govorimo o tome uh, da raspored sura kada gledamo Uh, dakle vremenski ovaj nije jednak raspored u sura u mushafu jele dakle s jedne strane imamo taj raspored koji je bio određen uh, i ili uslovljen i određenim događajima u životu poslanika sallallahu alejhi ve sellem i njegovih njegovih ashaba ovaj, a onda imamo jedan poseban raspored kuranskih sura u mushafu dakle koji je ustanovljen ovaj na kraju jele prema mišljenju većinje islamskih učenjaka ustanovljen je od strane Allaha uzvišenog jele dakle teukifi je na ovaj zašto je to tako Uh, prije svega, uh, zato što je muslimanska zajednica uh, trebala sazrijevati, to sazrijevanje ide postepeno. Jednako kao što se vjera u čovjeku uh, gradi postepeno, korak po korak, uh, ne o, ovaj, na pretek, ovaj, ne, ne u, u smislu neke ne preko upale noć. imana, jel, ne prekonoći, nego polako. Dakle, kako se ta uh, vjera polako gradi, postepeno gradi u čovjeku, tako, je sazrijevala i gradila se muslimanska zajednica. Jel? Međutim, kada je taj proces završen, onda e, nama ljudima, evo koji smo danas ovdje 14-15 stoljeća nakon poslanika, s.a.v. treba jedan drugačiji koncept Kur'ana časnog, jer e, to je ovaj koncept koji mi imamo. E, s druge strane, kada mi želimo da razumijemo određene kur'anske ajete, vrlo e, nagodno je da se vratimo na povode objava e, koji zapravo... Uh, kuranskim porukama daju jednu ljudsku relevantnost. Dakle, dakle to su primjenjive praktične poruke, jel? Sve Tako, sve vremenske. Ovaj. Meni je zanimljivo, na primjer, uvijek ova najkraća kuranska sura, eh, inna alta inna kel kauthar. Ovaj. Vjerujem da je većina naših evo, slušatelja i dodalaca zna i da ih uči u svojim namazima. Ovaj. Ona na prvu može izgledati malo onako nejasna. Inna alta inna kel kauthar. Mi smo ti podarili mnogo dobro. Ili mi smo ti podarili el kautar. Fasalli li rabbi ka ti klanjaj namaz i koli kurban, inna šani eka al abdar. Zaista onaj koji tebe vrijeđa i koji tebe mrzi, on će bez pomjena ostati. Na prvu kažem, to može biti onako malo nejasno, pa se vratimo na tefsire, pa nađemo povod objave da je bio tamo neki muši koji je vrijeđao poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, da će biti Al-Abtar, Dakle, da će bez pomjena ostati, da će se njegova loza prekinuti zato što ga Allah uzvišen iskušavao time da su sva njegova muška djeca uh, ubrzo nakon rođenja ovaj, uh, umirala, odnosno selila sa ovoga svijeta. I na taj način je htio kazati poslaniku, sallallahu alaihi wa ovaj, uh, uh, da će on ostati bez pomjena. I onda Allah Želešanu u obu suru objavljuje kao jednu utjehu poslaniku, alaihi Selam i ohrabrenje da on nastavi pravim putem, mi smo ti zaista mnogo dobro dali, jel? Čak i ako ti Allah Želešanu uzima tu tvoju djecu, postoji dosta drugih stvari kojima te Allah Želešanu počastio. I onda nam značenje ove sure, dakle, bude, bude dosta jasnije. Međutim, ono što je posebno važno, uh, jeste, uh, Kur'anu nije dovoljno pristupati samo tefsirski, Dakle, da razumijete značenje određenih kuranskih ajeta, da dobijete informaciju o značenju kuranskih ajeta. Nego se traži da kuran časni uh, sagledavate, da o njemu razmišljate iz perspektive svoga života. Dakle, da te kuranske ajete spustite u svoj život. Dakle, ja sada razumijem zašto je objavljena ova sura, ali Allah želi da ja ovu suru razumijem kao da se meni objavljuje. Jel? U kontekstu... Tako. Trenutka koji svedoči. Ja, Na primjer kada kaže Allah dželle şanuhu: "Laqad anzalna aleykum kitaban fihi zikrukum." Kaže: "Mi vam objavljujemo knjigu u kojoj se vi spominjete." Dakle, taj Kur'an mi treba u njemu da se pronađemo. Dakle, u kojim kuranskim ayetima Allah dželle se meni obraća, jel? Mi obično volimo govoriti kako se obraća nevjernicima, mušricima, sevdelicima knjige, benu Israilu. Dakle, ali Allah dželle želi da o Kur'anu razmišljamo na način da sebe pokušamo pronaći kao u svakom Kur'anskom kao da se nama kao da se nama objavljuje. Ja. To su to su veoma veoma zanimljive stvari da hmm. pocitimo naše cijenjene gledaoce i slušaoce 3 sata i 41 minuta za područje Sarajeva mi kroz 26. izdanje sehurskog programa idemo u susret noći kadra 27. noći mjeseca Ramazana. Naši uvaženi gosti su mladi profesori magistar Mensur Kerla, pomoćnik direktora za nastavu Gazi u Gazi Husrbe u u Sarajevu i docent doktor Hafiz uh, Abdulaziz Drkić sa Fakulteta islamskih nauka u Sarajevu. Stižu brojne poruke od vaših prijatelja iz različitih dijelova svijeta. Neke, neke ću od njih pročitati uh, koje nas uh, recimo vezuju i podsjećaju na jedno lijepo vrijeme, kako ste vi to kazali, naš Aziz Ahmedović se javlja iz Norveške, puno selami svoje prijatelje i kaže... cimer. Da, Cimer, cimer. iz sobe 102. Yes. Vidite, sehurski program između ostalog i jedna poveznica i jedan most uh, sa, uh, sa ljudima koji su trenutno u Bosni i Hercegovini, ali evo i negdje širom svijeta. Tu je i Hasan Jašarević. Tu su, tu su i brojni naši drugi slušatelje. Azmir Jusufi se javlja iz uh, Prizrena, puno vas salami. Aleku vrijeme. Su, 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 su. Evo, drago nam je da, da smo napravili ovakvu vrstu uh, uh, konekcije sa našim dragim prijateljima, slušalcima i svima koji prate Sehurski program. Nema nikakve sumnje magistra Kerla da je noć kadra u stvari bila jedna historijska razdjelnica, da je ona vrlo bitna u povijesti čovječanstva, da je, da je napravila jednu vrstu revolucije, iskoraka u mnogim stvarima koje se tiču života čovjeka, njegove svakodnevnice, ali i njegovog odnosa prema gospodaru. ova noć, odnosno spuštanje ili početak objavljivanja ili početak objave, označila je kraj jedne ere ili kraj jedne dionce ljudske povijesti. E, nama je poznato kako je stanje u Mekiji, ali širije u svijetu ili u susjednim carstvima bilo u oči ili u praskozori Islama ili u oči do pojave Islama ili poslanstva Muhameda sallallahu alaihi e, Sa objavljivanjem ili početkom objavljivanja Kur'ana čovečanstvo je data trajna uputa. Uh, naravno govorimo o periodu preko 20 godina konstantnog objavljivanja, postepenog objavljivanja, ali govorimo da je po prvi put u ljudskoj povijesti obećano inna nahnu nezelne zikr wa inna lehu lehafizun. U istinu mi objavljujemo zikr, Kur'an, jedan od naziva za Kur'an, i mi ćemo bdjeti nad njim, mi ćemo ga čuvati. Mi znamo da su različni načini kroz usmenu tradiciju, kroz hivs, kroz pisani Kur'an, kroz mushaf, kroz suhuf i tako dalje. Uh, po prvi put imamo objavu kojoj neće moći uh, čovjek, ni šeitan, ni džin naštetiti i ona će biti trajna vodilja do, do, do sudnjeg dana ljudima. Dakle, imamo ovaj moment. Dakle, čovečanstvo se poručuje da u svom hodu, povijesnom hodu, neće nikad biti samo. I da ima knjigu u kojoj Fihi Vikrukum, da je to knjiga Kitabu Nenzel Nahu Ileike Mubarekun, da je to blagoslovljena knjiga koja sadrži brojne berekete, da bi ljudi, upravo ovo o čemu Hafiz govori, promislili o njeznim značenjima, ne bil ta značenja uh, preveli, prepisali ili ugravirali u svoje živote i primijenili ga. Kur'an, naravno, nije tu samo da bi bio učen. Mi se evo, u, le, u Noći Lelitu Kadra posebno uh, pozivamo i uh, podsjećamo da se Kur'anu, ili moramo preispitati vlastiti odnos prema Kur'anu časno evo rani neki mekanski period i ajeti koji su dolazili u ovom ranom periodu, u periodu kada je muslimanska zajednica bila mlada, kada je te, bila mladica, kada se je tek razvijela i kada je kao takva bila, nažalost, pogodna za, za različite napade. Mi imamo svjedočanstva mnoga i mno, mnoge zabilješke o tome kako je Boži poslanik ali sam bio napadan. Pa znamo za sahaba koji bi prvi učio nešto kod Kaabe od Korana da je bio žestoko napadnut fizički i tako dalje pa znamo i za verbalne uvrede i znamo ove momente iz života Božijeg poslanika, ali i koji se tekli uporedo sa njegovom poslaničkim zadatkom i misijom. O, ono što se desilo sa noći Lele Tulkadr poručuje nam da i u našem životu, makar jednom, koliko god da nas uzvišeni gospodar poživi, ta noć mora biti prekretnica našeg života. Ovo traganje u posljednjoj trećini mjeseca Ramazana ili u kompletnom Ramazanu bio je jedan ashab koji je dao savje drugom prijatelju Ashabu da se Lidl kadr traži u čitavoj noći iz bojazni da je ne bi propustio. Naravno, mi znamo za hadis men kame Lidl kadri imanen, vahti saben, gufire lehu mate kadame min vembih ko provede noć Lidl kadra čvrsto, sa čvrstim ubjeđenjem, čvrstim imanom, vjerovanjem i nadajući se nagradi, preispitujući se, bit oprošteni svi grijesi. E sad, posebno vrijeme koje nam se pruža evo jednom godišnje, pored mjeseca Ramazana, podsjeća nas i na našu prolaznost. Uh, ajeti koji govore o mjesecu Ramazanu, barem ova jedna dionca je jame mala ne samo da precizira da je Ramazan određeno vrijeme i da je to na neki način ulakšanje, da ne postimo godinu, postimo 29-30 dana, ali nas nedvojbeno podsjeća na našu prolaznost. Na prolaznost insana koji Ako svati svoju prolaznost, svoju ništavnost u odnosu na sve ono što se dešava oko njega, može se relevantno i dobro pripremiti za svoju vječnost. Tako je. Da. Ako ako dozvolite, ovaj Mesur nam je na početku vrlo lijepo izložio ova značenja koja nosi sama riječ kadr. Dakle, pa smo govorili o tome da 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 nosi značenje određivanja sudbine, pa tu je značenje moći ili snage pa tu je značenje vrijednosti, odnosno ugleda, časti i tako dalje. Ova između ostalog se spominje da je ovo noć moći ili snage, zato što je Allah uzvišeni u ovoj noć pokazao svoju snagu, šaljući nam i objavljujući nam svoje najveće čudo, a to je Kur'an časni, jel? Ili ovo je noć najveće vrijednosti, zato što je Allah uzvišeni u ovoj noć spustio ovaj Kur'an Kur, an, Kur an časni kao tu naj, najveću vrijednost, jel? Ovaj, Vrlo važno je da budemo svjesni toga da ćemo mi biti moćni ako priskrbimo ono što je Allahova istinska moć i što nama šalje kao istinsku vrijednost. Da ćemo mi biti vrijedni, da će ovo noć biti odluke ili prekretnice u našem životu ako mi odlučimo da će to tako biti. Ja često volim kazati to što je ovo najbolja noć ne mora znači da će za svakog od nas biti najbolja noć ako je ne iskoristimo, ako je ne pronađemo, ako je ne provedemo onako kako Allah uzviše i njegov poslanik traže od nas, kako su, oni, kako su oni zadovoljni. Dakle, potrebna je ta akcija, potrebna je jedna ozbiljnost, Uh, prije svega u osvještavanju svih tih vrijednosti koje nam nosi ova noć i jedan uh, proaktivan odnos prema tome ovaj kako bi kako bi zaista pokupili te plodove ovaj. To ste dobro rekli, vrena... jedan proaktivan odnos i uh, jedna dodatna svijest o važnosti Kur'ana u našim životima. Živimo sad u jednom bremenu velikih izazova. Tu je internet, vještačka inteligencija, različite društvene mreže i tako dalje kako u vremenu koje svjedočimo, evo 21. stoljeće, 15. stoljeće Islama, kako posvijestiti e, važnost Kur'ana u život pojedinca i zajednice. Sve ovo što pokušamo o, o, o u ovom sehurskom izdanju kazati, kako čovjeka vratiti na one početne postavke, na, na sam kur'anski tekst, na kontekst koji on nudi i na neki način e, savjetovati ga da ima jednu vrstu e, abstinencije od tih društvenih mreža, da se vrati izvorima i tako dalje. Je li to moguće? Je li to moguće kod mladih generacija? Sad nas prate i djeca i mladi, porodični milje i tako dalje. Kako organizirati svoj život, svoju svakodnevnicu, a da uzvišeni stvoritelj bude zadovoljan, da živimo u vremenu, da budemo sinovi ovoga vremena, jel'? a, da, i da budemo na nivou ovog zadatka i, i svih ovih poruka koje u sebi nosi noć kadra. Pa, evo, spomenuli ste tehnologiju izazove savremene, kao i svako oružje ili svaki posrednik može biti upotrebljeno i zloupotrebljeno. Mi svjedočimo brojnim benefitima, koristima, blagodatima tehnologije. Evo jedan, jedna od njih je i ovaj program koji se prati sad u različitim vremenskim zonama. Tako je. Mislim, čovjeku prije nekoliko stoljeća da smo spomenuli to, on bi vjerovatno to kazao in hada i glas Dakle, da je to čista vrađbina i sve ostalo. Dakle, mislim da je samo pitanje odnosa i kontekstualizacije. Uh, bojim se da ponekad, uh, poč evo počeću od sebe, da previše pažnje posvetimo tim stvarima koje mogu biti razlog da skrenemo pozornost, pažnju, fokus sa onih stvari koje su bitne, poput recimo izučavanja Korana. Mjesec Ramazan je idealna prilika za tu digitalnu detoksikaciju, evo da to tako nazovem. Nekad možemo doći u samo obmanu da naše intenzivnije bavljenje pa i društvenim mrežama, i digitalnim servisima, i aplikacijama, i svim onim što nam je na dohvat ruki ili na dohvat prsta, da će to automatski značiti da smo uh, aktivni u društvu. Uh, mi svjedočimo, barem tako istraživanja govori da što se tehnologija više koristi, da su, da su udaljenosti između ljudi sve veće. Nadali smo se da će tehnologija povezati ljude. Ona to zaista u nekom momentu radi, to, to nema sumnje u to. Međutim, sad je pravo pitanje koliko nas je ona odvela od suštinskih stvari. Da. Uh, Volio bih da napravimo neku zlatnu sredinu, a to je da imamo na umu da kašnjenje u ovim tehnološkim uh, ostvarenjima, dostignućima, ali uopće praćenju digitalnog napretka, nije isto kao kašnjenje za nekim drugim stvarima. Tehnologija se razvija mnogo brže. Pet godina razvoja tehnologije nije isto kao pet godina razvoja nečega što je možda počelo u toku industrijske revolucije. Kada bi uspjeli napraviti balans da tehnologiju koristimo za stvari koje će nam koristi na ovom i na budućem svijetu, to bilo dobro. tu su naravno brojne benefiti, mi sad imamo mogućnost da se izjasnimo, da iskažemo mišljenje, posebno o nekim žarištima, procesima koji su izuzetno važni tamo gdje, gdje drugi nemaju mogućnost dati svoj glas. Nije bilo tako davno kada su brojne vjerske manifestacije ili, ili obredi dešavanja možda bili potisnuti na margine društvenih dešavanja. I evo mi sad u tom historijskom klatnu svjedočimo jednu sasvim drugu stvarnost, imamo potpunu slobodu, hvala Bogu, da se izražavamo, da ispoljavamo, da proizvodimo program, da se obraćamo širokim masama, odnosno velikom auditoriju. Nadam se da će to biti argument za nas, a ne protiv nas, ali ponavljam da je mjesec Ramazan prilika da se udaljimo od stvari koje nas udaljavaju od uzvišenog gospodara, od naše porodica, od naših prijatelja i da stvarno sagledamo jednim drugim očima u jednom potpuno drugom kontekstu na način koji bi možda bio prikladniji za posebnost mjeseca Ramazana svakako i ovaj noći kadra. Tako. Ja bih kazao da je mjesec Ramazan stvarno prilika za čovjeka da nađe mjeru u svom životu a uh, možemo slobodno kazati da je jedan od glavnih ciljeva ramazanskih ibadeta upravo da se čovjek uh, kompletno njegovo biće da se rastereti i oslobodi ono uh, od onoga što što ga vuče dolje što što mu ne da da poleti uh, ovaj da se razvijaj i tako uh, dalje onako kao kako svoju dušu rasterećujemo od grijeha, od loših misli, od loših emocija, ovaj kao što svoje tijelo oslobađamo od svega negativno kroz naš, naš post, jel? Svakako je mjesec Ramazan ja prilika da na primjer svoje uši oslobodimo od viška zvuka, da svoj jezik oslobodimo od viška govora, da svoje oči oslobodimo od viška pogleda, jel? I da na taj način tražimo tu neku mjeru. A, ja bih kazao vrlo teško je zaustaviti trendove. Ovaj, mi živimo, mi smo sinovi svoga vremena, ali ovako vrlo je lijepo meni vidjeti na Mukabeli, na primjer, da dosta mladih yes. ljudi prati Mukabelu sa svoga mobitela. Čak mi hafizi, kada ponavljamo i pripremamo se za Mukabelu, za ovaj, vrlo često otvorimo mobitel, to je sad nagodno, imamo mushaf, pa se posjetimo. Dakle, samo to su ovi benefiti. Tako, tako, dakle, samo posebito ne mora biti negativno. Ja bih ovdje da podsjetam još jednu stvar, a to je da Druženje s Kur'anom je zapravo druženje sa živom riječu. Dakle, Kur'an časni nije samo knjiga, Kur'an časni nije, neuzbila mrtvo slovo na papiru, nego je Kur'an časni izvorno Allahov govor, odnosno Allahova riječ. Živi Allahov govor. Vječni. Tako je živi, koji je vječno živ o tome se tom se radi. Dakle to je govor koji je spušten na srce poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji je bio živo srce i koji je preko živih jezika i živih srca prenesen do nas, jel? I mi ga danas učimo onako kako je objavljen poslaniku sallallahu alejhi ve sellem odnosno u najmanju ruku trudimo se da ga tako učimo i na taj način je taj Kur'an časni Allahov govor sačuvan kroz evo, između ostalog pravila težvijske nauke, odnosno kirajske nauke. Dakle, to je taj živi govor koji nam danas sve više fali. Dakle, živi govor, vi znate kada se uh, Kur'an prouči na vodu, da ta voda nema isti sastav. Sigurno. Ovaj, kao voda na koju nije isproučen, proučen Kur'an. Mi znamo na osnovu hadisa aposlanika, ali i selam, da kuća u kojoj se ne uči Kur'an nije sigurna kuća, nema bereketa u njoj ili kako kaže poslanik Selam, da prsa u kojima nema mjesta za Kur'an, koja ne čuvaju ništa iz Kur'ana, su kao razvaljena kuća. Jel? Da, da, da budemo svjesni te snage, te pozitivne mubarek energije Kur'ana časnog, jel? koji mi zapravo u mjesecu Ramazanu primarno slušamo. Čak kada Kur'an učimo, mi ga zapravo slušamo. Dakle, mi reproduciramo Allahov Đelešanuhu govor da bi čuli ono što nam Allah uzvišeni poruči. Pa se između ostalog učimo malo više da šutimo i da slušamo. Tako je. Stižu brojne poruke, ja moram pročitati neke od njih, jer zaista nose, nose fine poruke. Piše nam Adis Osmanović. Hvala vam na ovako lijepo emisiju u nam otkrivate zapravo i kako mi u našoj islamskoj zajednici imamo obrazovane mlade kadrove i da se sa njima ne treba da se kiramo za budućnost islama u našoj Bosni kao i njegovog tumačenja. Fine poruke, evo i e, uh, Resul Alić, posebno Selam je Efendija Resul Alić, Idris Bušatlić, skrivenost kadra koja je bolja od uh, ljudsk samo malo pobjegnu jer stalno dolaze skrivenost noć kadra koja je bolja od ljudskog života, aluzija i na skrivenost kraja našeg života smrti, ali i na nedokučivost Božih upliva u ljudsko srce. Stoga ne treba ni časa časiti da bi se i badeti dobra djela činili. Selam iz herojskog gornjeg vakufa. Hvala svima koji se javljaju iz Vornika, Križevića, iz Vornika, iz herojskog pobuđa. Naš Ibrahim Brahimovi svako jutro nas prati. Mahmut Karić iz Zvornika. Hvala vam što ste uz nas i što prepoznajete važnost ove teme. 3 sata i 57 minuta za područje Sarajeva. Podsjećamo da je Sehur ovog jutra u 4 sata i 33 minute za vas koji ste se nešto kasnije pridružili našem 26. izdanju Sehurskog programa. Mi idemo u susret noći kadra, a u društvu smo sa uh, uvaženim mladim intelektualcima koji su došli iz naših najrespektabilnijih odgojno-obrazovnih ustanova, magistar Mensur Kerla, pomoćnik direktora za nastavu u Gazi Husrbegoj medresi i uvaženi Hafiz, docen doktor Abdulaziz Drkić sa katedre za kirajet, Fakulteta islamskih nauka u Sarajevu. Uživamo u svemu ovome što nam oni ov, ovoga jutra uh, govore a evo koliko vidimo to se dešava i u vašim domovima dok se pripremate za sehur i 26. dan mjeseca Ramazana. Dova je posebno potrebna današnjem čovjeku, Ramazan je mjesec dove, ova treća trećina uh, Ramazana na poseban način, noć kadra na poseban način, dova u svakodnevnici uh, današnjeg čovjeka u vremenu brzine, konzumerizma, otuđenosti, evo koju smo spomenuli, uh, je velika šansa, velika nada da se neke stvari poprave. Kako ohrabriti čovjeka vremena koje svjedočimo da se ipak oslanja, da se vraća na dovu, da vjeruje u dovu, da, da iskazuje svoje povjerenje prema uzvišenom stvoritelju dovom, posebno mjesecu Ramazanu? Buru, buru. Dova je, kako kaže poslanik sallallahu alaihi wasallam, zaista oružje vjernika. Ja, nažalost, cijenim ovaj da smo mi usjed manjka oslanjanja na Allaha uzvišenog odveć obezvrijedili dovu u našem životu. A dova da bi zaista bila oružje vjernika, da bi imala svoju snagu, ona bit, mora biti sa potpunim povjerenjem u Allaha uzvišenog, da je on prije svega kadar da nam odgovori, da nam usliši našu dovu i da zaista on, on želi ona, i da on hoće uslišati tu, tu našu dovu. Jel? Ja. Ovaj. Uh, ja nisam pobornik toga da mi sve svoje probleme rješavamo do ovom. To je zapravo i nemoguće. Allah uzvišeni prije svega od nas traži da uradimo ono što možemo, a da od njega tražimo onda ono što što on hoće da nam, da nam na tome putu pomogne. Jel? Posjetio bi nas ovdje na, na ovaj kuranski ajet uh, koji se spominje nakon ovih ajeta koji govore o namazanskom postu, koji nam je većini poznat, koji kojem Allah uzvišeni kaže وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ Kada te robovi moji o meni upitaju, pa ja sam zaista blizu. U džibu da'uha te da'i iza da'an. Odazivam se, molbi ili dovi molitelja kad god me pozove. Dakle, ovdje se čak govori da Allah žad lešanu odma odgovara. Ali postoji jedan uslov. فَلْ يَسْتَ جِيبُوا لِي Neka se oni meni odazovu, odnosno neka oni urade ono što je do njih. Ja. Tako je. Uh, kakva je logika da ja tražim od Allaha uzvišenog da mi pomogne da položim neki ispit ili da završim određenu školu ako ja nisam spreman da uradim ono što je do mene. Jel? Ili ako molim Allaha uzvišenog da mi pomogne da, da imam bolje zdravlje, da smršam, evo, a nisam ja spreman da, da uskratim. Ili kako da molim Allaha uzvišenog da mi pomogne da popravim određenu vezu sa svojim prijateljem, sa bratom, sa sestrom, sa majkom, sa djetetom, ako ja nisam spreman da malo sustignem sebe i svoj nefs, pa da uradim ono što je do mene. Jel? Ovaj, dakle, dova dolazi kao jedna dodatna pomoć na ono što mi uložimo ovaj, od truda ovaj, na, na tom našem putu i životu na ovom svijetu. I onda se uvijek postavlja pitanje primljene dove. Na nama je da dovimo, ali kad, kad dova biva primljena? Pa evo prije nego što se osvrnim na, ovaj, na, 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 samo pitanje da Paviz je ovo već citirao neke kuranske ajete. Dio jednog ajeta je, Kul ma ja'be ubikum rabbi laula du'aukum Da nema vaših dova, da ne učite dove, Allah vam nikakvu pažu ne bi usmiravao, ne bi da, dao. Drugo, vakale rabbukumu da'uni esteđiblekum U istom kontekstu otprilike, da dakle, reci vaš gospodar je rekao, zovite me, odazvat vam se. A, kao što čovjek nije ostavljen bez objave, tako u ovom njegovom dunjaloškom hodu nije ostavljen bez toga, a dova se uči u različnim prilikama. Mi obično podrazumijevamo da se to ne daće. Dova nas prati još dok smo zameci u utrbama naših majki. dove su, pa imaju i transgeneracijski efekt. Mi tako znamo je. da, da evo iz kuranskih ajeta, iz sure Kehf, o kane salihan dakle da, da se reflektiranje nekih dobrih svojstava koji se mogu dovama usmjeriti tako dalje mogu pokazati možda generaciju tek poslije. Pa i mi smo rezultati znači dova. I mi dova. smo rezultati dova da, da obično se spominje majčina dova ili dova roditelja. A, nažalost u posljednje vrijeme se sve više govori o dovi kao zapostavljenom ili zanemarenom i ibadetu. Jedan hadis vjerodostojan kaže e, e, du'au huvala ibadet, da je sama dova po sebi ibadet. Sama u jednoj uh, varijanti ovog hadisa, ovo prepustit ću hadijskim stručajacima njenu vjerodostojnu socinu kaže se da je to muhula ibadet, da je to srž ili mozak ibadeta. Mi znamo šta je mozak u ljudskom tijelu, kojim funkcijama upravlja. Kako znat ili da li znat uopće, da može li se znat da, da su dove primljene? Da bi dova bila primljena, potrebno ispuniti neke uvjete je evo već neke nagovijestuje, vi ste kroz vaša pitanja. Prije svega iskrenost u dovi. Spomenuli ste i moment da bi nas dova mogla usidriti u ovom brzom vremenu. U, u, u obavezama koji je uvijek no. više nego slobodnog vremena. Za dovu se treba osamet, posvetit. Tu nema, odnosno tu je više individualni pristup, ne kolektivni. Evo ako dozvolite U noći kadra se preporučuje i vjerodoslovno je jedna kratka sažeta, izuzetno koncizna dova, a to je ona kada Hazretija Iša pita svog supruga, božijih poslanika Muhameda Ali Isselam, božiji poslaniće, ako bi moje traženje noći se podudarilo zaista sa stvarnošću, sa stvarnom noći lejletu kadra, šta da učim? On joj odgovara, Kuli Allahume inneke afubun tuhibbu la'afe fa'afu annim. Izuzetno kratka dova. Uh, odgovara Boži poslanik, ali selam. Može i na bosanskom da se uči. Može i na bosanskom, naravno. Uh, uh, Allahume uh, uh, innaka afubunto hibulaf gospodara moj, ti si onaj koji prašta, voliš praštati, pa oprosti meni. I meni je zanimljivo da se af, evo, i ovaj korijen ovdje spomnije tri puta, kao što se tri puta spomnije. Je. Dakle, jedna doba koja je posebno preporučena za, za ovo odabrano vrijeme. Kako još znati da li je dova primljena? Po nama samima, kakvi smo nakon upučivanja te dove, kakvi su naši postupci nakon te dove, Ulema preporučuje da se osim iskrenosti dobro poradi na tome kada se upučuje dova u tom halu, da i metak koji je pri nama i na nama i u nama bude halal, da ono što smo zaradili bude halal, da zalogaj koji donosimo poroci, porodci bude halal. Uh, bilo mi je jako lijepo kad sam čuo, imam jednog profesora, kolegu koji ima troje djece, sve troje su hafizi i pita ga jedan čovjek ka, kako si to uspio, koje je tvoje postignuće, on kaže samo iskreno da ovaj halal zalogaj. Dakle, učenjaci su nam dali naravno, okvir. okvir u kojem možemo razmatrati načina na koji se dova, dova ostvaruje. Uh, za neke dove treba vremena da se realiziraju. Nekije dove dolaze u ključnim periodima, prilomnim periodima našeg života. Evo tu nam kuranske ajeti zorno govore o tome da recimo bilo božih poslanika koji su ponovo kratke dove, nisu to dove koje su kvantitativno velike dove u kojima se traži neki posebni badet. Ba, recimo jedan poslanik zavapi, eni maglubun fentesir, gospodar moj ja sam nadladan, Pomo pomozi ili kada, kada jedan poslanik u tminama, u više tmina, zavapi uh, gospodar moj, ja sam učinio nasilje prema sebi, pomozi mi. Uh, dakle, a, od, iz dova Božeg poslanika, ali i selam, meni je posebno upečatljiva ona u trenutku Bedra, veo vi ste imali jednu emisiju posvećenu Bedru. Nekad prebrzo pređemo taj moment i kroz povijest islama i kroz rekonstrukcije dova Božeg poslanika, ali i selam, kad nakon svega onog što je uradio, što je do njega kao do običnog čovjeka, do Božijeg poslanika na kraju krajeva, ali i do vojskovođa u tom trenutku, nakon sve što je uradio, što je do njega, u jednom je halu, a posmatruo ga drugi ashab, posebno Ebu Bekr, i jebu Bekr je u, u, u nedoumici da, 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 da mu kaže Boži ne nemoj sebe mučiti toliko, nemoj, se, nemoj toliko izgarati u dovi, a dio te dovi ili dio obraćanja poslanika, ali i salam, ka gospodaru, ide ovako, Allahume enđiz li ma wa gospodar moj, podari mi ono što si mi obećao. Allahume in tuhleke hadhi la isabetu min ehli Islam felatu vedu fil ardi ebeda. I ovo je po meni granična jedna situacija da. je kojoj Boži poslanik ali selam potpuno se predaje gospodaru i kaže uh, gospodar moj, molim te da mi daš ono što si mi obećao, a to je pobjeda, to je umet i tako dalje gospodar moj, ako ova mala skupina ovde, preko 300 i nešto ashaba, bude ovde poražena, nikad niko ti više na zemlji neće robovati. Dakle, imamo dove u prilomnim momentima ovog našeg dunjalskog života, ali imamo dove koje bi trebali upućivati i zahvalnosti gospodaru. I kad nam je dobro. Kad nam je dobro, jer... Ako budete zahvalni na onom što, to vam je dato od blagodati, oma bikum min ni'metin ono što imate od blagodati, to vam je dala. Ako budete zahvalni, zaista ja ću vam to uvećati. Uh, polazim od sebe, bojim se da je ovo ibadet koji smo pomalo zapostavili ili smo ga podrazumijevamo ga, aha, prući ćemo dovo u džematu, prući će ima, mi ćemo kazati amin, a evo u noći gledajte u kadra meleki silaze i ohrabrivaju muslimane koji učuje dove, na njih govore amin, a znamo značenje amin, da je ono mnogostruko, da, da podrazumijeva, molim te gospodar, da bude onako kako molitelj traži i tako dalje. Sad zamislimo jednu situaciju koja je u noć kadra potpuno iskren, predan, moli, a amin na njegove dove govore meleke. I naravno, vrlo je bitan fokus, Hafize Drkić, fokus na ono što molimo. Naravno, jeste to. Vrlo važno je da znamo prioritete. Da i da znamo šta šta treba tražiti od Allaha Uzvišenog jel. Iako je Allah Uzvišen i milosti i on pri svega traži od nas da ga zovemo, jel. To je prije svega uh, njegova ljubav prema nama i želja da se mi povežemo, povežemo sa njim, sa njim Uzvišenim, jel. Eh uh, vrlo važno je ovdje da možda spomenemo i važnost uh, te dovine za drugoga. Tako je, jel? za prijatelja. Za prijatelja, za, za majku, za oca, za dijete i tako dalje. Za u cijelost, evo govorili imamo smo, ovdje pa... Govorili smo o tome da smo imi vjerovatno produkt, rezultat nečih dova. Meni je vrlo upečativ ostalo iskustvo kada sam jedne prilike bio u Londonu u jednom žematu, većina je njih tamo Bangladežana i Pakistanaca. Oni, na primjer, kad god imaju priliku, obični svijet, da nešto kažu, na primjer, javljaju se u neki program ovaj, ramazanski emisiju i onda kaže mogu li na kraju da proučim dovu za umet. Tako je. To je baš lijepo. Ili kada se selami s vama, uvijek na kraju kaže ne zaboravimo u svojim dovama. Uh, mislim da nekada malo nastupamo i preoholo, pa možda u podsvijesti nosimo da nam ne treba nečija dova. Ovaj, Uh, dakle, s jedne strane, vrlo važno je da se sjećamo svojim dovama drugih, da ne govorimo o tome da nam poslanik sallallahu alihi wasallam obećava da samim tim uh, činimo dovu i za, i za sebe, da postoji melek koji čini dovu odma ovaj, uh, iz trenutka i za nas, ali vrlo važno je uh, da budemo svjesni koliko je nama potrebna nečija druga dova i da se na, na, taj način vježemo sa ljudima. Jel? da nikoga ne zaboravljamo u našim dovama. Evo naši cijenjeni gledala, gledalci i slušalci spominju i Palestinu, naravno u našim dovama. Sjećamo se i molimo uzvišenog stvoritelja da olakša i prekrati patnje svih, sve naše braće i sestara, djece, svih onih ucviljenih koji žive na području Palestine. To je ono što mi možemo odavde iz Bosne i Hercegovine uraditi. 4 sata i 11 minuta za područje Sarajeva. Podsjećamo još jednom, u 4.33 je Sehur za područje Sarajeva brojna su djeca sad sa svojim roditeljima koji nas slušaju, mladi ljudi, studenti, učenici i tako dalje. U dovama u stvari možemo, možemo tražiti i neke sitne stvari. Neke obične, neke, neke male želje mogu biti ovaj predmet dova. Pa evo da, da se i našoj djeci na neki način obratimo kroz ovu našu priču, kadarsku priču o dovi, o mogućnostima, o širini dove. Tako Pa evo, možda da posjetimo to da je uh, jedna od prvih dova koju mi učimo kao djeca u Mektebu, rabbi jesir, vela do asir. Dakle, mi zapravo počinjemo i prije Kur'ana počinjemo sa dovom. Uvaj. I naravno, kao što sam kazao, Allah uzvišeni prije svega voli da ga mi zovemo, da mu se obraćamo, da se vežemo za njega, da ga imamo na pameti, uh, da budemo svjesni te njegove prisutnosti, da nas on prati, da nas on voli. I prije svega uh, da njegova milost prethodi njegovoj srđbi. Jel, uh, ima jedna lijepa dova, mislim da se veže za ovoga uh, petog pravednog halifu, ovaj Omera ibn Abdulaziza, koji je učio Allahumme illam ekun ehlen en ubelliga rahmeteke fe inne rahmeteke ehlun en tubelligani. Kaže, ako ja nisam uh, kadar, da dostignem ili ako ja nisam zaslužio da dostignem tvoju milost, moj gospodaru, onda je tvoja milost zaslužila da, da dostigne mene. Jer si ti kazao da tvoja milost sve obuhvata. Jel? Ovaj, dakle, vrlo važno je da imamo jedno to lijepo mišljenje o našem gospodaru. Nažalost, često kada govorimo o vjeri, malo znamo plašiti ljude. Naprimjer, kada govorimo o poznatu kuransku konstrukciju itakillah ili itakullah, Obično je to bojite se Allaha, jel, ko da nekoga prepadamo. Zapravo Allah Želešanuhu govori nam o tome ovaj, da ga trebamo biti svijesti. Je. Naravno Svala da vjernik je. musliman u odnosu prema Allahu Želešanuhu i uvijek između nade, ovaj ovaj u njegovu milost i straha od njegove kazni dakle ali Allah džellešanu stalno podscrtava da njegova kazna da njegova milost obuhvata sve da njegova milost prevodi njegovoj srdžbi i vrlo važno je da na takav način ovaj pristupamo našim dovama odnosno našem odnosu prema prema Allahu džellešanu drago nam je da je da su vaša kazivanja pobudila pažnju naših i slušalaca i gledalaca stižu poruke svi dijelova. Evo, Mustafa Efendija Gobeljić, posebne salame, uh, cijenjenim hafizima, uh, Abdullah Gobeljić i tako dalje. Hvala vam što pišete poruke. Imamo nekih još desetak minuta do uh, našeg završnog dijela. Ostaje nam i stikvar u kontekstu ove priče odovi Dovi i stikvar je vrlo bitan. Dakle, uh, šta, je, šta je svrha? Zašto čovjek na dnevnoj osnovi treba, mora učiti stikvar? Pa ovdje će se evo prisjet kuranski suri Nasr. Bismillahirrahmanirrahim. I dađa Nasrullahi al-Fatih. Kada Allahova pobjeda, podrška, pomoć dođu, ora ejte nas hulune fi dini fađa i vidiš kako ljudi u skupinama loze u Allahu vjeru, Fesebih bihamdi rabbike vostavfir innehu kane tawaba. Božim poslaniku alaihissalam se daje jedna instrukcija, jedna smjernica ti veličaj svoga gospodara hvaleći ga i traži oprosta u mnogo prašna. Ako je Božijem poslaniku ali i selam u formi imperativa, dato, a znamo kakva je njegova pozicija kao posljednik Božijeg poslanika, i selam, i među drugim vjerovjesnicima i općenito među svim drugim ljudima, onda i kao traženje oprosta ili način da se iskupimo od grijeha, prisjećanje gospodara stalno kroz dove, kroz izgovaranje samo i riječi i svakako za, za nas obični ljude da imajte kakav značaj. Ne postoji čovjek koji u svom životu na sebe ne, kup, ne nakupi ö, u ovoj ili onoj mjeri neki od grijeha. I stik far trebao biti način da, da prvo da stalno imamo gospodara na umu, to je ovaj vikajetun, odnosno takvaluk svijest o Bogu. Ö, uzvišeni gospodar nam ö, obećava oprost, to je, to je, ako Bog da obećanje koje se nikad koje će uvijek biti ispunjeno a a istigfar bi trebao biti naš način samoobračuna svakodnevnog a, istigfar možemo činiti svakodnevno u svim situacijama, u svim našim položajima, evo da tako se izrazim, a, to je jedan od lahkih ibadeta koji sa sobom nosi mnogo toga. Ali pomeni meni centralna ili njegova srž jeste da je čovjek konstantno svjestan toga da, da postoji uzvišeni gospodar koji ga je stvorio i koji upravlja njime, koji pomno prati, zna uh, uh, besprijekorno sve ono što radi i da je insan priznaje sebi da griješi, da može učiniti pogreške kako prema gospodaru, tako i prema drugim ljudima. Uh, I stihvar kao i badet, naravno, uh, posebno se preporučuju u odabranim vremenima, tako. kakav je mjesec Ramazan kakva je noć Leletu Kadra i zaista evo, prilika i preporuka i savjet svim vjernicima da u ovoj noći povećaju ili uvećaju istikfar, da intenziviraju istikfar, da se učvrstimo u islamu u naše vjerovane, da učvrstimo kroz izgovaranje riječi uh, Dali la ilaha illallah muhammadur rasulullah da li na neki drugi način od preporučenih zikrova i tako dalje da bi u ovoj noći priskrbili bereket svega onoga i da bi nam uzvišeni gospodar uh, podario oprost. Tako je. Uzvišeni gospodar je onaj koji prašta, a fugun. Uh, šta se sve prašta? Šta se sve može oprostiti čovjeku? <laughs> Kaže Allah Želešanuhu uh, da će oprostiti svaki grijeh osim širka koji mu se svjesno čini. A naravno, ako laži, čovjek odluči pa se pokaje svjesno i od širka, da će mu Allah Želešanuhu oprostiti. Jel? Ovaj, šta je istikfar? Istikfar je u suštini dova za makfiret ili traženje makfireta, odnosno oprosta jedna od uh, tri trećine mjeseca Ramazana, kako ih poslanik sallallahu alaihi wa sallam imenuje je makfiret, jel, ta je trećina za nas. Uh, ja bih ovdje da napomenem jednu stvar, a to je da se makfiret ne postiže samo aktivno. Dakle, makfiret, oprost Boži, je moguće postići prije svega kroz isti kvar, tako što se prije svega preispitujemo, sagledavamo naše mahane, sagledavamo naše grijehe i tražimo oprostat Allaha Želešanhu. Također, makfiret se može postići činjenjem dobrih dijela. Innal hasenati ud se i at. Tako da je, i to sigurno put jeli, ovaj, da, da postignemo oprosti, da zaslužimo oprostat Allaha uzvišnog. Međutim, makfiret se može zaslužiti i pasivno. A to je upravo ova dova Nekada smo možda nešto za nekoga lijepo uradili, on je proučio da uza nas, pa nam Allah uzvišeni zbog toga oprosti. Ali vrlo važno je da sve to ovaj osvijestimo u, u, našoj, našoj glavi. Vi ste spomenuli jedno od lijepih, najljepših Božih imena, Elafu, a Hafiz je spomenuo dio jednog ajta u kojem se kaže da će rđava, loša djela biti zamijenjena dobrim. Zanimljivo ovo, evo u noći kadra se Boži poslanik Ali nam preporučuje upravo zazivanje, dozivanje, uzvišenog gospodara molenje ovim imenom Elafu ovo ime uzvišenog gospodara se pomalja pet puta u Kur'anu časnom četiri puta uz ime El Gafar koji ima slično značenje ali ima nekih razlika jednu uz El Kadir Af je oprost na takav način da se grijesi oproste pobrišu iz dijela ili divana meleka i zamijene dobrim dijelima i da se insan na to više nikad ne vraća ili ne podsjeća. Potpuno. Dok uh, El Gafar može znači da uzvišnja Allah zaista oprosti te grijehe, međutim oni budu insanu vidljivi ili mu se pomaljaju onaj, ponekad u mislima, vraća se na njih i evo govorili smo o dovi, kako će insan zna da mu je dova primljena, pa ako mu je primljena neće se podsjećati na nju ili spomen na taj grijeh koji je uradio, a za koji se iskreno pokajao, neće u njemu pruzorkovati ono što je zapravo grijeh, a to je onaj ružni osjećaj ili ona svijest o tome da je pogriješio i tako dalje. Tako da se preporučuje da se ovo ime, kada, s, kada s Boži poslanik alaih selam treba odgovoriti na pitanje jesel unik mada i unfikun, pitaju te o tom šta da udjeljuju kuli lafu neku djelju af, a to je da date nešto, a da neko nije tražio, bez da mu prigovarate tako na to. Je. Tako da, evo, ke afuun, kerimun, tuhibbul, afa, fa afu, da je ovo Božje ime možda Uh, lijepo upotrijebiti kroz ove dove koje ćemo učiti tako Bogu da noć lele tu kadra ne bili izvišeni Allah ne samo oprostio grijehe, nego ih potpuno zamijenio dobrim dijelima. Allah prašta grijehe učinjene prema njemu, ipak neki grijesi nisu oprošteni. Hafiza Drkiću. U, u kom smislu mislite? Koji gre se kod uzvišenog svortelja ne praštaju? Kaže se samo da se širk ne prašta. Širk. Međutim, ako se čovjek svjesno pokaju, imate ljudi mušika koji prime islam i pokaju se za ono, Allah će oprostiti. Dakle, misli se na činjenje širka svjesno do svoje smrti. Ovaj. Dakle, a ove ostale grijehe moguće da će Allah oprostiti na neki od načina. E, ostaje ono što je bilo među ljudima. Ostaje. A to mislite, naravno. Ja. Ovaj, dakle, Allah dželle šanu, ne želi da ulazi u nas, Tako je. Nego ostavlja nama da da se ovaj obračunamo. Možda je to ovako ovaj prežestok izraz, dakle al da podmirimo račune prije nego što nam on uzvišeni bude podmirivao račune, ovaj. Svakako je mjesec Ramazan prilika a, da se i, i na taj način preispitamo. Ovaj a, i da na taj način ojačamo i svoju porodicu, možda svoj kolektiv ovaj Tako na je. poslu, ovaj da porazgovaramo. Da li postoje možda i neke stvari koje nisu očite ovaj kao problem u našoj komunikaciji, ovaj dakle prilika za jedan otvoreni razgovor, ovaj i jedno zajedničko preispitivanje uh, u različitim kolektivima, bez obzira da li je to naša porodica, naš poslovni kolektiv, naša zajednica, ovaj treba ili, pokazati da... jednu širinu i Taku... iskoristiti ovo barek vrijeme da da se neke stvari dovedu na čistac. Brojne su poruke Tari Gušić, Selam i uh, Hafiza Evo, pročitaću Ahmed Muminović, veliki selam za profesora Kerlu od prošlogodišnjih maturana. A ta drago nam sam. je da su, da su maturanti u svoje profesore. Tu su poruke isključe iz Slovenije. Čitaćete ih poslije naših studenta, Kruško, Mustafa Gobeljić i tako dalje. Ostalo nam je još toliko vremena da uputimo poruku našim cijenjenim slušalcima i gledalcima kako da se pripreme za noć koju evo iščekujemo, na koji način i badatiti neke savjete da im udjelimo prije, prije negoli se poselamimo s njima. Uh. Evo kad Hazretija Iša pita Božeg poslanika Alijeselam šta da radi ili koju dovu da uči, vidjeli smo da je to izuzetno koncizna dova. Uh, ono što je vjerodostojno preneseno do nas, jeste da je Božeg poslanika Alijeselam u posljednjoj trećini mjeseca Ramazana intenzivirao noćni namaz. Evo to bi bila prva smjernica. Uh, druga smjernica je učenje dovi. Istikvar. Treća je naravno učenje Kur'ana. Uh, Prvo, ili vrijeme koje je predviđeno ili koje je uzvišen Allah odredio da je to da da je za noć kadra ako Bog da da, da dok učimo dosegnemo tu noć jeste prilično kratko vrijeme uh, mi ponekad uh, možda dođemo u samo obmanu da ćemo mnoštvom aktivnosti popuniti ili ispuniti to vrijeme uh, vjerujem da bi ovdje jedan individualan ili individualiziran pristup možda trebao da u naredni, osim ovih svih programa i svih naravno... I ne treba a, biti opterećen kvantitetom. Da, da. Kvantitetom. A, obično mi pitamo šta da proučimo, koliko puta i tako dalje. O, preporučuje se noćni namaz, da, da, li, da, li, dva po dva rekata i tako dalje. Uči se ono što se uobičajeno uči na, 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 na redovnim noćnim namazima. Dakle, ali je ovdje ključ iskrenost, predanost, posvećenost, i stvarna želja da ova noć bude noć kadra moći promjene u našem životu, a ova noć je kadra da to bude. Kadra, tako, Vrlo važno je da budemo svjesni također. Obično mi noć računamo ovo vrijeme poslije ovaj, jacije, odnosno teravije. Mm. Dakle, noć kadra počinje sa zalaskom sunca. Znači sutra, sa, odnosno danas, nakon akšama. Ako to, Već to, smo u danas. Ako to bude tako, Bog da ovaj noć. Ja, ova, dakle, vrlo važno je da to vrijeme iskoristimo. Dakle, već od početka, dakle, sad ovama ustaje naš iftar sa kojim krećemo. druga važna stvar koju bi ja jeste da ne zaboravimo osnovne ovaj naše obaveze u toj noći, a to je da se potrudimo da jaci, odnosno teravih namaz klanjamo u džematu, u našoj džami, i da sabah namaz klanjamo u džematu, a da ovo vrijeme između popunimo onako kako želimo. Zašto? Zato što znamo da poslanik s.a.v. kaže ko klanja jaciju namaz u džematu, da mu se računa kao da je pola noći proveo ibadetu, a ko to upotpuni sa sabah namazom u džematu, kao da je cijelu noć proveo. Dakle, ukoliko to kontekstualiziramo, odnosno apliciramo na ovu mubarek noć, dakle, vidimo kolika je vrijednost. Ili ovaj hadis u kojem se spominje da je poslanik s.a.v. rekao da osoba koja klanja za imamom, sve dok on ne završi. Danas je popularno, uglavnom se izlazi poslije osam rekata. Ovaj, što nije u našoj tradiciji. Što nije u našoj tradiciji. Dakle, ovdje imamo hadis koji potvrđuje dakle, vrijednost uh, toga da se klanja za imamom do kraja. Opet kaže poslanik, ali se vam ko tako postupi, bit ćemo upisano kao da je klanjao, odnosno i badat, upravao cijelu ovu noć. Jel? Uvaženi Hafize Drkić, sjenjeni magistre Kerla, bilo mi je zadovoljstvo družiti se jutro sa vama, imati konekciju sa našim slušalcima, vašim učenicima, mojim studentima širom svijeta. Bili ste zaista inspirativni, nadahnuti i nadam se da smo ovim druženjem napravili jednu lijepu uvertiru u idući u susret noći kadra za koju se nadamo i molimo uzvišenog stvoritelja da je to u stvari već ove noći koja je pred nama. Kao sjećanje na ovo druženje, Centar za napredne studije, izdavački centar jasta Islamske zajednice El Kalem vam poklanja dva vrijedna naslova, tekst i kontekst, nužnost reinterpretacije akademika Esada Durakovića i Allahovi vjerovjesnici od Ademad, Muhammed Aleihselam, Ahmeda Behđeta. Nadamo se da će ovo dodatno obogatiti vašu ljude. Te... Hvala. Hvala lijepa. Nadam se da smo bili barem donekle inspirativni O, kao što ste vi to kazali. <laughs> pa ako je sunti po porukama i reakcijama naših cijenjenih slušalaca tako je bilo, bilo nam je zadovoljstvo biti sa vama u našem 26. izdanju sehuskog programa i sutra smo zajedno zajedno sa hafizom profesorom doktorom Kenanom Musićem, također tema je vezana za 27. noć i refleksije ove noći na povijest šovječanstva. Eselam aleykum.